Imunizacija je jedna od najznačajnijih preventivnih metoda kada je reč o prevenciji zaraznih bolesti. Odnosno, ukoliko posmatramo sve mere prevencije, najznačajnije je svakako pranje ruku, potom higijenski ispravnu upotrebu vode i namirnica, a odmah potom dolazi imunizacija. Imunizacija kao preventivna mera je stara već više od nekoliko decenija. U našoj sredini i šire na evropskom kontinentu upotrebi je nakon Drugog svjetskog rata, a svake godine sa pronalaskom novih vakcina rastao i broj vakcina koje se upotrebljavaju. Kada se počinje sa imunizacijom i koje se bolesti mogu izbeći vakcinacijom? Kada je reč konkretno za Republiku Srbiju, danas je u programu obavezne imunizacije zaštita protiv 10 zaraznih bolesti, i to odmah na rođenju protiv tuberkuloze i hepatitisa B, a potom u drugom mjesecu života vakcinacija protiv difterije, tetanusa velikog kašlja, hemofilus influenza tipa B i dečje paralize, dok sa navršenih godinu dana dete prima vakcinu protiv mumpsa, morbila i rubele. Koliko može biti ozbiljna odluka o odbijanju vakcinacije ili odlaganju? Jedno od najčešćih pitanja je da li je bolje da osoba prebola određenu bolest ili da stekne imunitet na veštački način putem vakcinacije. Kada je reč o imunološkom odgovoru, potpuno svejedno za organizam da li je osoba došla u kontakt sa pravim patogenim uzročnikom zarazne bolesti ili je ona zaštićena na veštački način putem imunizacije. U oba slučaja, znači, imunološki odgovor je sličan i daje zaštitu protiv bolesti. Ali svakako je bolje da osoba ne dođe u kontakt sa uzročnikom zarazne bolesti zbog svih mogućih komplikacija, od kojih neke mogu da budu teške, hronične, a ponekad zarazne bolesti imaju i smrtni ishod. Smatra se da godišnje na svetu oko 2 do 3 miliona ljudskih života, prvenstveno dece, biva spašeno zahvaljujući imunizaciji. Kaže se da je potreban obuhvat od 95% da bi neka bolest izbjegla epidemijski karakter. Kakva je situacija u Severnobačkom okrugu? Kada je reč o tome koliki je vakcinalni obuhvat za područje Severnobačkog okruga, on je na visokom nivou preko 95%. Imunizacijom svakako čuvamo pojedinca, ali i zajednicu, tako da postoji termin kolektivnog imuniteta. Ovako visok obuhvat preko 95% je inače karakterističan i za celokupnu teritoriju Republike Srbije, odnosno za evropski kontinent.